Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Forcat paramilitare sërbe në Kosovë llogaritet të kenë vrarë parafërsisht 10.000 shqiptar në periudhën 98-99. Përderisa na karotë ndëgjojmë anën e atyre që i kanë përjetuar këto masakra, shumë rrallë në Kosovë na karotë ndëgjojmë për këto vrasje prej anës e atyre që i kanë shkaktuar, organizuar e shoqëruar këto vrasje. Sonte do të ndëgjoni një rëfim të tillë nga Zoran Rashković, i cili gjatë luftës kishte qenë paramilitar serb. Njësia e tij paramilitare është përgjegjëse për masakrat brutale që ndodhen në Ljubenic, Pavlan, Zahaç, Qyshk, të gjitha këto fshatra në zonën e Pejës. Që 2 vjet Rashković është duke dëshmuar në gjykatën speciale në Beograd në një rast të krimeve të luftës. Sipas kësaj akt akuze, 13 anë Rashkoviqi ka qenë në mbrojtje konstante të policisë së Serbisë. Kjo për shkak se ai ka vendosur të dëshmoj haptas pa e fshehur fytyrën. Si pasojë e kësaj, ai ka marrë kërcënime prej ish antarëve paramilitar të kësaj njësie, madje edhe prej njerëzve të policisë që ishin caktuar si roje për ta mbrojtur atë. Rrjetit Ballkanik për gazetari hulumtuese në nivel rajonal, që e ka monitoruar këtë gjykim për krimet të luftës që 2 vjet, na ka vënë në kontakt me atë që tash është e në Kosovë në të 90-tat ku e kryen shkollën e mesme në Pej dhe shëndrohet në paramilitar, pjesë të njësiti që bën kërdinë duke qenë gjatë viteve 98-99 dhe pastaj me 2010 vendos të bëhet dëshmitar i krimeve makabre të luftarëve sërbë. Rëfimi në vijem mund të jetë shqetësues për disa. Zoran Rashković je rođen u Rijeci, Republika Hrvatska, 78. godine, gde sam zbog onih dešavanja 90-ih prvi put postao izbeglica i vratio se u očevo selo, u Peć. I onda sam živeo u Peći. Tu sam se školovao, tu sam radio, tu sam ratovao i onda sam opet postao izbeglica, sada sam u Srbiji. A danas sam u Srbiji, a lice bez državljanstva, bez lične karte, bez... Danas sam apatrid u svojoj zemlji. Mimo toga sam svedok u ubistvima preko 200 Albanaca, računajući ženu i dece i decu. Progona oko 10.000 ljudi. Zašto nas vi? Kur Miloševiqi erdhi në pushtet në Kosovë në fillim të 90-tave, Rashkoviqi kishte 17 vjet. Ai përshkruan se çka e shtyri të bëhet paramilitar dhe pranon një gjë që është ditur në Kosovë, që serbët, shqiptarët i konsideronin qytetar të rendit të dytë. Ti bolje od mene znaš da ste bili građani drugog reda. Vi ste bili shqiptari. To je zadnjih 10 godina pred rat. Je li išla tenzija? Znaš kako su se stvari dešavale? Dakle, i znaš kakav je patriotizam vladao tamo s moje strane? Ja sam Srbin iz srpskog roda. I dole su svetinje moje i ispraćaju u vojsku. Ja ti govorim sad sa 19 godina. Nije ista pamet danas i tad. Znaš, bili smo izmanipulisani. Mi smo bili izmanipulisani. I tada, kada me majka Srbija, moja država, pozvala da ratujem, ja sam otišao. Danas, kada me pre 3 godine majka Srbija pozvala da kažem istinu, ja sam izašao u srpski sud i ja pričam istinu. I u kandošu Rashkovićit, 14 vjet, për me marë guzimin me tregu krimet e të mershme që i ka shkaktu, 14 vjet janë shumë. Shtrohet pyetja, ku ka qenë kjo dëshmitar? Trebu da se čuje i da izađe iz mene, jer dosta je bilo tiše. Ovu priču sa strane nekog ko je to video i bio sa paramilitarcima, zašto si sad odlučio to da... Nisam sad. To je bilo 2009. godine kada je srpski tužilac za ratne zločine došao. Ovo ti je istinita priča. Došao u Zabelu, u zatvor gde sam se nalazio. O stvarima koje su se dešavale dole i tražili su od mene da sarađujem.
istraživanja 100 Srba za ratne zločine na teritoriji Peći. Tu sam video imena ljudi koji pušku nisu uzeli. Ali ajde, ne zanima me. Ono što nisam video, nije bilo imena šakala na tom spisku. Oni ljudi koji su napravili najveće zlo, psi rata, nisu bili na tom spisku. Për posu shtrisë rregullt, Serbia ka pasur luftorë të organizuar në grupe të ndryshme paramilitare, të cilët janë përkrahur nga shteti i Serbisë. Mirë po, si e kanë marrë këtë përkraje pikërisht ky grupi, çakallët, dhe çka është prit prej tyre? Çakalli su psi rata, oni psi koja ima u svaku vojsku, u svaki narod. To je grupa koja radi za svoj račun. Njima ne smeta ni vera, ni nacija. Oni vrše one prljave poslove koje niko drugi neće i nema želudac. A zašto ste vi bili deo šakala? Ja nisam hteo da budem šakal. To je jedno bolesno vreme rata. Koje sam ur ište sidomos me 14 maj 1999, kur, si pas akt padis, çakallët vronë të paktën 44 persona dhe plashkitën shumisën e shtëpive shqiptare për të përkohë terror të fshatarët shqiptar, duke i përzën për shtëpive dhe duke i detyruar të marrin rrugën për Shqipëri. Pas sulmit, më shumë se 400 fshatar duke përfshirë gra, fëmijë dhe të moshuar, u detyruan të lëshojnë shtëpitë e tyre. Arsyeja e sulmit në fshatin Qyshk, thot prokuroria, ishte për shkak se fshati është vendlindja e Agim Çekut, ish lideri të ushtrisë lirimtare të Kosovës, tash ministër i forcave të sigurisë në Kosovë. Gjatë sulmit, shtëpia e familjes Çeku u dogj dhe jati i tij, Hasan Çeku, u vra. Rashković përshkruan sakt se çka ka pa atë ditë në Qyshk. Isto tako, jedno 7 do 10 vozila, sad već 30 šakala, pola 9 ujutro iz Peći, rekao je mrtvi, ajde, akcija, pakujte se. Namaže se lice garom iza uspuha. Potrpa smo se u vozilo na 5 km od Peći, selo sa desne strane puta ka Prištini. Ja tada nisam imao pojma o tom selu, ni zašto se ide unutra, ni da li će da bude masakra, ni da li neće, nemamo takva obavištenja. Ušlo se u selo i po već uigranom scenariju ista priča. Samo što se već, tad je već bilo pred kraj rata, pa se neko iz šakala i opustio. Bilo je i silovanja, bilo je i ružnih stvari. A razlog koji sam kasnije čuo odlaska u to selo jeste zato što je to selo tadašnjeg njihovog ratnog komandanta, a danas ministra odbrambenih snaga Kosova, gospodina Agima Čekova. I mi šakali, tačnije mrtvi još tu neko koje, smo mu zaklali i oca, i strika, i ne znam, i poveravali ih u glavu. On nije sud, nego ja vama pričam, propovedam, da bi me razumeli. Isto tako, 40-ak ljudi. Jedan odvoji njih 10, drugi odvoji njih 10, ovaj odvoji njih 15, u prvu kuću, tu levo desno, pod prevarom da se čeka da dođe policija, da se legitimišu, ne kaže im se idete da se streljate. Uveli se u kuću i šta će tu? Decu, trpanja, otimanja, udaranja, svakog mogućeg nečovečnog postupanja. Ali, kao što sam rekao, tu je glavni uzrok bio gospodin Agim Čeku. Tog dana posle Čuške, tako je, šakali su prošli kroz Pavljan, kasnije kroz Zahać. Naravno smo ostavili krvavi trag za sobom. Nemojte da opisujem to sad. Čuška je
bila prioritet. To što smo prošli kroz još dva sela i što se pobilo desetine ljudi, to je samo nus. Nus. Pojava tog i takvog dana. Ludog dana. Kao što sam u sudu objašnjavao nekom od advokata odbrane. Kad su me pitali kako smo se osjećali tog dana ili kako je kad smo ušli u zahać. Ja sam onda objasnio jednu scenu koje se sećam da jedan srpski dobrovoljac koji je nedavno došao iz Kragujevca pa se pridružio nama šakalima tu. Tad je već mrtvi počeo da prima i neproverene. On je jahao jedno magare i drao se, iha, ono, baš kao u kaubojskom filmu. Jedna totalno luda scena. I ja sam pitao ovoga do mene, šakala, s optuženičke klupe. Šta radi ovaj? Ovaj je bio stariji od mene. Kaže, neka te, to on sebi daje mali odušak. Dakle, ako je ta kao bojština u zahaću, a nakon čuške i ubistva, pljačke, paljenja, nakon zahaća, silovanja, ubistva, paljenja, sad u zahać, to sve ide od 9 do 1 popodne, to je 4 sata. Ako u zahaću čovjek daje sebi mali odušak na taj način, kroz selo što, kao u crtanom filmu, ako je to mali odušak, zamislite kakav je bio veći. Poremeti čovjek s umom, bre, šta vam je, bre. Poremeti. Vi ste išli u Čušk zbog toga što Agim Čeku, bivši premijer Kosova, je bio iz Čuška. Zašto ne samo njegovu familiju, nego i druge familije Čuška je vaša grupa pobila? Ko je to? Ovo treba da se vidi. Ovi ljudi su išli u Čušku. Ovi ljudi su išli u Čušku. Ovo je komandant Šakala, Nebojša Minić Mrtvi. On se zove Mrtvi. Zašto se on zvao Mrtvi? To mu je nadimak. Donio ga je još sa nekog ratišta prije iz Bosne. Prekaljen. Ja jesam bio u toj grupi sa njima. Imao sam 19 godina. Vlade. Zvučat će vam čudno, ali ja sam bio ponosan što sam u toj grupi. Oni su imali veliki utjecaj, ovaj čovjek imao u gradu tada. To o tome se govori u sudu. I na načelnika policije, i na predsjednika opštine. Ja nisam znao što smo otišli u Čušku, ja sam tek kasnije saznao da se tu otišlo zbog Agima. Šta ste mislili, zašto ste idete u Čušku? Mi vojnici nismo znali. Nas, koliko nas je otišlo, 30, ja mogu da se nas 25 nije znalo. Nismo imali pojem. Ali komandant, njegov zamjenik, ovi u vrhu su vjerovatno znali. A hijerarhija, kako je hijerarhija podržala mrtvog da nastavi na tome? Je li mu rekla bravo ili mu rekla nemoj? Ja mislim da je okrenula glavu. Gdje je ovo? U kojem mjestu? Tu oko Čuške neka kuća. Jeste vi ovdje? Ovaj sam ja. Vidiš, ovaj je mladi vojnik što diže 3 prsta visoko. To sam ja. I ovo je komandant. Jeste vi u ovoj slici? Ne, nisam. To je komanda Šakala. Ovo isto neka fotografija. Eto, sad pazite. U Srbiji je danas izraženo pitanje da li su oni zlikovci ili heroji. Përderisa Rašković pothuaj që në Serbi shtrohet pyetja se a janë këta njerëz kriminal apo heroj? Për mu pyetja është se a kanë qenë njerëzit që i kanë bërë këto krime në ndihimin e drogës apo alkoholit? Ne, Džeta, ja koliko znam, nije bio drogiran nikad i uopšte se nisu drogirali. Nije to takva skupina koliko se radi o ljudima, veteranima, koji su prošli neka ratišta prije toga i imali iskustva iz Bosne, iz Hrvatske.
takav ratnik. Niti pija, ni drogira, nego u tom vremenu lud. Jel zaradio mnogo pare raditi ovo što je radio? Jeste, on se obogatio pljačkajući. Mrtvi, če naprktim i bjen i vdekur i sjekan čuajtur, porčen të vrtete ko emrin Nebojša Minić, ka bo bol pore, për poret, s'kan mujt mi apshtu jetën. Ashtu si që raportoj agjensionin ndërkomtar i lojmeve AFP, në vitin 2005, a i dyshojt të ketë vdekur prej sidës në Argentinë. On je preminuo u Argentini od side raspose. Ja mislim da ga stiglo od ozgo nešto, moje mišljenje. Znači ima Boga? Raspao se od side. A drugi? Gde su drugi ovi što su u slici? Jesu ovde? Evo ih ovde u Beogradu šetaju. Šetaju, traže me. Traže me. Svakodnevno isto imam pretnje, ali... Džeta, ja ne želim da okrivljujem nikoga. Nisam izašao da bi okrivio. Želim da pričam, da me čuju prvo moji. Moji majka i otac koji su bili dole, oni ne znaju šta se dešava. Želim da ispričam vašem narodu, da me čuju Albanci, da im objasnim, nisu to komšije Srbi uradili. To su radili plaćenici. Kud koji, odakle je došao? Jeste vi bili plaćenici? Vi? Pa pljačkalo se. Kad bi se išlo, to vam znači pljačka, znate. I spaljivanje kuće i progon civila i... U mnogim mestama je ostavljeno i svedoka toga što se desilo. Kako to da su ostavljeni svedoci? Ovaj čovjek. Nebojša Minić mrtvi. U Čuško je ostavio jedno dete od 16 godina. Mlad momak je bio, sećam ga se, on je preživeo. I kad ga je pitao ovaj drugi koji je hteo da ga ubije, zašto ga ostavljaš u životu? Mrtvi je rekao da ima sutra neko Arnautima da priča o ovome. Da priča o tom strahu i o tome što se dešavalo. Tako je odgovorio. Čušku fatkeqësisht nuk ishte i vetmi fshat që ju nështrua të rëbimi të Nebojša Minićit, apo të vdekurit, si e përshkruan Rashkoviqi. Në mëngjesin e 1 prillit 99, tenka dhe paramilitarët sërb të Çakallëve zbarkuan në Ljubenic, duke i përzën njerëzit për shtëpive të tyre, duke i plaçkitur këto shtëpi, e pastaj duke ju ashti flokën. Shumica e grave dhe fëmive u detyruan të ikin në malje në drejtim të kufirit me Shqipri. E sa për meshkujt e Katundit, ata i grumbulluan në qendër të fshatit dhe i pushkatuan, hiq më pak se 66 prej tyre. Ljubenice, to janë strašan masakar. Masakar. On se desio 6. ili 7. dan od bombardovanja, po izbijanju rata. 8 sati ujutro. Lep dan. Baš je dan bio lep. Ja pamtim taj lep dan. Pamtim neke čudne stvari. Krene da se tera taj narod, to prost narod, seljak bre, sirotinja, ko što sam rekao, seljak je seljak, šta ima veze što je Arnaut bre, seljak je seljak i u Šumadiji i na Kosmetu i u Bosni i u Slavoniji i u Požegi, gde god hoćete. I tako se to istera iz kuća, one kolone, oni šta će ko ovce na klanje, nema pogubljeno, što ne zna, zastrašeno. Pitala me sudija jednom, da li sam ja učestvovao u progonu, zastrašivanju i Albanaca. Ja sam joj odgovorio, sama činjenica da sam bio tu gde jesam, u uniformi, naoružan i takav, znači da jesam. I onda se to sakupilo, i to sam rekao i u sudu, Bogu hvala, deca i žene se nisu dirali, Bogu hvala. Ali to sve što je bilo muško, tu je ispod džamije neko, neki otvoreni deo,
Tu su se oni gomilali, ja stvarno nisam znao, a i većina nas, to je šesti dan rata, je pak do pre šest dana normalno je u gradu da će biti ubistva. Nego je bilo da se sakupe, zašto, nemam pojma. I stavili su ih dole, na to zaokružili ih i sjetit će se ti Šiptari, ako je neko preteko iz Ljubenića, imali su jednog tog starijeg, da li je bio plemenski starešina, seoski, izašao je čovjek sa čulafom, imao je onaj, izašao je, rekao, što upadate ovdje kao kriminalci, kao razbojnici, izašao je ispred njih stotinu. Mi nikada nismo pravili problem srpskoj državi. Nikada ovdje policija nije imala problem. I priča ta starina. I nije završio i mrtvi ga onako... I onda podiže glavu i nastavi. Pridružile su mu se još tri cevi. Nas 30, pucale su tri cevi. Plus jedna. Ta jedna je od momka čije sam ime odbio da kažem i čije ime nikada nisam rekao. Zato što je momak bio mojih godina i zato što me mrtvi uperio pištolju u glavu, pucaj pičko jedna malena, jebem te usta. A sam rekao sudi da je meni uperio pištolj, ja pucaj. To me o čemu svedočim. To da je ubijeno 80 seljana, nisam video puške na nas da je opaljeno. Niste videli? Nije bilo puške. Pokupljeni su seljaci, pobijeni su. Zašto u Ljubenić? Zašto, pitaš me, zašto? Ludilo, bre. Ludilo vremena, ludilo rata, totalni poremećaj. Dođe vreme kad budale progovore. Pametni učute, a fukara se obogati. Ko može da objasni? Ajde objasni. Objasni ti meni. Zašto? Kur me niminaši na te te traškovići je profundan školne mesme, a i nis šrbiminu šta rak će natko i šte i obliguješam. Šrbiminu šta rak Raškovići je krujen si roje Vladimir Lazarevićit, që në atë kohë ishte shef i gardës së Prishtinës në armatën Jugoslave. Në ndërkohë, Tribunali i Hagës e ka dënuar Lazarevićin me 15 vjet burg për krimet e luftës së shkaktuara në 1999. Lufta në mes të UÇK-s dhe forcave serbe kishte filluar më në kohën kur Raškovići e kryente shërbimin ushtarak. Dhe gjatë kësaj kohë Raškovići pretendon se ka pas skena shqetësuese të 22 civilve serb që u gjetën të vrarë më 27 gusht 98 në Kleçk dhe atë shtatorit 98, ku mëse 8 vetë ishin gjetur të vrarë në liçenin e Radonjićit në Dugagjin. Kao što sam gledao i Kleçku, šta ste vidjeli? I Glođanski kanal. Šta ste vidjeli u Glođanski kanal? U Glođanski kanal to je bilo 98. godine. Otišao sam sa mojim generalima Lazarevićem i Pavkovićem. Oni su u Hagu sad. Bio sam im lično obezbeđenje. Bilo je jedno 20 srpskih civila, tu pokupljenih seljana, Srba. I bili su streljani sa tog kanala i pali su tu rečicu, kanal. I ono što mi je ostalo, kako jedna žena, majka, 45-50 godina, u nošnju, ono, seljanka, kako je pala, pa joj je ovaj trup bio u vodu, a noge su bile na polju. Na noge su se već oni crvi dohvatili, a telo je ostalo gore pod vodom, gledalo me. To sam vidio. I mnogo leševa, i jednih i drugih na Kosovu. I u stanju raspadanja, i sveže, i svakakve. 98. i 99. godine. Bio sam, vidio sam i vaše neke stvari, vidio sam zlo. Mora da se priča o ovakvim stvarima. Kakav amanet ostavljamo generacijama iza nas. Ova priča
sa vama, mm-hmm. sa Albancima, je moja molitva za vaše mrtve. Šta onda ako je molitva? Šta kažeš ljudima u Lubeniću koji su im mrtvi, koje kažeš da si ih i video, ostali nesahranjeni po 3 dana? Kako je ispalo da su se našli u Batajnicu? Džeta, ušla je fukara u selo. Nisu ušli ni ljudi, ni vojnici. Fukara. Nismo znali da će da pobiju, da će da krene da strelja dok nije streljan. Sve ih je streljan. Zašto ih je ostavio? Zato što ga nije bilo briga. Zato što niko nije smeo da mu se suprotstavi u gradu. Ali neko se mu suprotstavio u neko mesto gde bilo je jedan paramilitarac koji se zvao Kastratović. Jeste. Kaži mi o njegovom. Velika je, eto, to da čuje. Da čuje. Šta se desilo sa paramilitarcem Kastratović koji je hteo da se ne ubiju neko civile? Zašto je to? Prošlo je 10 godina tog događaja, a ja sam se sećao jedne stvari u Zahaću, kada je ovaj čovjek mrtvi psovao nakon tog događaja, tog Kastratovića, rečima, strašne reči, strašne psovke, psuje mu majku i kaže ista su govna. Oni Kastrati, a on Kastratović. Zato što je taj vojnik Kastratović, on je iz Goraždevca, stao je ispred cele porodice, ove naredio da se streljaju, baš ko što se streljalo 20 familija. Stajao je ispred Kastrati porodice. Tako je, i samo preko njega živog, znači zašto? Svojim telom. On je bio iz zato što je sela. Osjetio da to nije zaštitio je cijelu porodicu. Ja sam se toga setio. O tome se ne priča u sudu. Ali sam ja ispričao taj događaj i stvarno je došla žena od Kastratija iz Zahaća i posvedočila da bilo je i takvih primjera. Në Zahaç, ku një familje madhe Kastratve jeton fal këtij paramilitari serb me emrin Kastratović, që kishte vendosur të mbronte për shkak se konsideroi se vinte nga i njëjti fis, e konfirmuan që kjo me të vërtet ka ndodhur. Por, a thu, si flan një njeri që i ka po gjithë këto tmere. Mirno spava, ali me bole sečanja. Bole me stvari koje sam video. Nek što u meni traži da pričam ovo. Edhe, qka po pre Trashkovići pre Shqiptarve? Mos pre që ata kanë me harru qka kanë dodhë? Znam da ne možete da zaboravite. Ne može da se zaboravi. Ali možda možete da nađete razumevanje, da oprostite toliko da mogu i ja da odem u crkvu. I dolje je moja zemlja. Imaš zemlju na Kosovu? Naravno. Blizu Peća? Tako je. Moja zemlja i... Vi ste iz Hrvatske, kako to da imate... Vi ste pa otac mi je tu, deda, pradeda. 250 godina smo na jednom groblju. Stara porodica. I vi bi želi da se vratite? Da se vratite na Kosovo? Želi biste? Ja bih za početak, Džeta, htio da pričam o ovim stvarima. Ja kad vas slušam, pomislim na moju prijateljicu iz Zahaća, moju dobru prijateljicu iz Zahaća, koja je izgubila majku. I opet hoću da znam o tih akcija koje je bilo paramilitarca. Ona mi je pričala o tome. Kako je bilo taj napad. Šta bi vi njom rekli? Šta bi rekli toj devojci, moje prijateljci Zahaća? A šta da je kažem? Mm-hmm. A šta mogu da je kažem? Šta da kažem? Izvini. Žao mi. Šta da kažem, a njoj da bude lakše? Zato sam rekao, ne bih ni pričao sa. Ja bi zapalio sveću. Gde? Na svako mesto gde sam ja bio. Gde je učinjen zločin nad albanskim narodom. Ali i ispred Pande. Gde je učinjen zločin nad mojim narodom. I 14 godina je prošlo. Treba da živimo.
Znaš da mi prete. Znaš da sam ugražen. Znaš da je totalno ludilo ovo što govorim. I uopšte u srpskom sudu. Ali to je moja istina. To su moje oči vidjele, to sam ja osjetio. I to mora da prestane. E kaljumja nuk mundet me uđbo. Po përveçë një dëshmitar si Rashkovici ka vendos haptas me folj për këto vrasje para publikut në Kosovë e Serbi, a mundet njerëzi si aj me kontribu me i gjithë trupat e njerëzi që mungojnë sot e kësaj dite e që paraqesin lëngim të vazhdueshëm për qindra familje shqiptare në Kosovë. Možda te porodice bi hteli od vas da mu pomognete da nađe, da nađu sva tela. Jel vi možete da pomoćete da se to nađu? Jel možete to uraditi za nje? Evo, dajem sve od sebe. Jeste vi pomogli da se nađe tela u Batajnici? Ne mogu o tome da govorim. Dajem sve od sebe. Jel sama činjenica da pričam i hoću da govorim i dalje i bez obzira koliko će tvom narodu biti teško ovo da sluša. Edhe pse Zoran Rašković nuk ishte i gatshëm me fol për të pagjeturit, mua më interesoi me ditë se cili ishte roli i tij në pastrimin etnik të PE-s që pasoi menjëherë pas bombardimeve të NATO-s. Opet se vraćam na ono prvih 6 dana rata gde ne znam da li sam to shvatio tad, ni danas ne shvatam. Zamislite grad, normalan grad, grad živi. Pijaca radi, škole, zdravstvo, sve funkcije. Jeste tenzija, jeste, to traje već, ali ne ubija se niko za Boga. To je Breženik, deo grada Peći, kao što je ovdje deo grada Dedinje. Mešano naseljen, ima dosta Srba, ima i Albanaca. Moja baba živi u toj ulici, moja majka je tu rođena, tu imamo kuću. Ja sam tu tada ušao sa fantomkom. Jer smo svi nosili fantomke. Ne daj Bože. Neko je naredio da se to očisti. I opet, juče sam vam rekao, kako vama da objasnim? Kako? Jedino ako ste gledali Schindlerovu listu ili Pijanistu. Pa mi to pada na pamet, onaj varšavski geto. Znate, kad uđe pa rokneš ako ti se rokne. Ako ti se ne roka, ne rokaš. U Breženik su ušli šakali, ali je najmanje bilo šakala. Ušlo je 100 ljudi pod fantomkama, šakala je možda bilo 10-15. Svih 100 su radili svoj posao. Breženik je zapaljen, čini mi se da je ostalo iza nas oko 50-100 mrtvih. U stvari zapali im se kuća dok još i ne spakuju se. To je ta kolona koja počinje, ta džinovska kolona, usporena, prašnjava, otužna. A thua a i brendër gjegja sërbet e PE-s për kolonat e pa fundme të shqiptarve që u dëbuan nga ushtria sërbe dhe u detyruan të ikin për Shqipri. Danas imam Facebook. Javila mi se jedna drugarica iz Peći, super drugarica, živjeli smo zajedno u zgradi. Htjela je da se vidi sa mnom i vidjeli smo se tu u žarku. Izašli smo na piće i naravno da smo dotakli tu temu. Ona je meni rekla šapatom. I posle 15 godina šapatom. Kaže, mene i dan danas sramota od te kolone. Valjda je vidjela neku drugaricu svoju ili tako nešto, da je okrenula glavu. Dan danas se stidi toga. Ja onako, teško je to izgovorila. Ali je meni dala nevjerovatnu snagu. Potvrdila mi ono što ja osjećam. I vjerujem, osjećaju mnogi. Samo jednostavno, koza nostra, kodeks lopova. Niko ništa nije video, niko ništa nije čuo, o tome se ne priča. I često se zapitam ja sam sa sobom, jer se to drugi niko to i ne pita. Zašto danas u Peći, u
tom mom gradu živi 7 Srba. Samo 7 Srba. Ako imamo u vidu činjenicu da nas Šiptar puškom nije isterao, niko od nas tada koji smo napustili grad nije video naoružanog Šiptara. I posle 15 godina samo 7 Pećanaca živi danas u gradu. Od nekad, a nekad ih je bilo 30.000. Ja znam zašto je to tako danas. Ima više razloga. Prvi je što Šiptari, valjda povređeni ili u želji da ne vide više komšije za koje su ubeđeni da su im oni zlo napravili, su stavili na spisak potraživanja ljude koji stvarno nisu zločin uradili, koji su ih i branili na neki način. A drugi razlog je taj što su ti Pećanci, moji Pećanci, što su danima gledali onu kolona izbjeglica njihovih žena, dece, cegera, pognutih, to je danima išlo ko prašnjav crv, je vijogalo onim putem peć dečani, kako su morali da napuste. I to su jako teške scene, jer su išli i bez vode, peške, vređani. To je zato što Pećanci, iako nisu vršili zločine, gledali su, siguran sam da su vidjeli leševe pored puta u njihovom gradu šiptarskih civila, dok ih ona komunalna policija ne bi pokupila. Ili su vidjeli silovanu ženu kako baulja ulicu. A gotovo svi su vidjeli pljačku, jednu ogromnu pljačku šiptarske imovine. I valjda je to razlog što danas, nakon 15 godina, samo 7 Pećanaca živi u tom gradu. Niko ne smije da se vrati. Jer niko nije rekao do sada ovo što sam ja rekao. To je istina. Për çudi, pas gjithë kësaj që ka ndodh, Zoran Rashković po mendon me u kthy në Kosovë. Vi morate da shvatite srpski mentalitet. I Kosmet je isto naša zemlja, Džeta. Jeste, osvojili ste ga. I vaš narod, vi ste većina. Izborili ste ga na jedan težak način. To je istina. Ali ja ću uvijek da osjećam pravo na svoju zemlju. Jel još misliš, posle toga što pričaš da se desio, da još imaš pravo na Kosovo? De kad se desilo? Dole na Kosmetu, ili sad, u mom slučaju, i ovdje u Srbiji, kada sam istupio da javno govorim o tim stvarima. Tako da je meni jednako i ovdje u Srbiji i na Kosovu. I kad već moram da biram, onda je bolje da poginem od vas, nego ovdje od nekih od ovih ljudi koji su slobodni, koji šetaju gradom. Eto tako. Znači, a i vuče me. Vuče me. To je isto moja zemlja. Iako su vaši zakoni, vaš narodi. Jel bi primio da se više ne zove Kosmet, nego zove se Kosovo? Nek se zove kako god ko hoće. Ali da se ne gađamo, da ne širimo ovu mržnju i ovaj mrak 14 godina. Neka zove kako kome volja. Samo da se ovakve stvari više ne dese. Mogu da ti pitam još, jel bi učio albanski? I sa moje strane i sa vaše strane. Jel bi učio albanski? Naravno da bi. Čak zato što je jedan od najtežih jezika i što je takav, rado bih učio albanski. Bi, Bogom je.
Vrlo rado. A i znao sam ga sad baš što ne govorim dugo godina, pa se izgubi to. Zašto da ne? Zoran Rašković, hvala ti za intervju za Život na Kosovu. Džeta, hvala tebi. Ti si odgovor na moje molitve. Da će neko da čuje ovo je moje izvinjenje vašim mrtvima, vašim žrtvama, koje nisam ja ubio, ali sam gledao. Osjećam se, to nije bilo u redu. Në vitin 2010, prokurori sërb i krimeve të luftës ngriti akt akuz kundër 13 paramilitarve me emrin Toplica Miladinović, Srećko Popović, Slaviša Kastratović, Boban Bogićević, Radoslav Brnović, Vidoje Koričanin, Veljko Koričanin, Abdullah Sokić, Milojko Nikolić, Siniša Mišić, Zoran Obradović, Dejan Bulatović dhe Ranko Momić, që si pas akt akuzës janë përgjegjës për vrasjen e më shumë se 100 shqiptarve në Zahaq, Pavlan, Ljubenic dhe Qyshk në vitin 1999. Gjatë gjykimit, Rashkoviqi identifikoi shumicën e të dyshuarve si shkaktar të drejt për drejt të masakrave. Të gjithë, përveç Toplica Miladinovićit, që ishte komandant i ushtrisë Jugoslave, akuzohen se kanë qenë pjesë e grupit paramilitar të quajtur Çakallët. Më 20 shkurt të këtij viti, dëshmitarët Saliuka dhe Gjoka Rashi dëshmuan se si paramilitarët i aplaçkitën dhe ndezën shtëpinë e tyre në Zahaq. Në muajin e fundit dëshmoi edhe dëshmitarja tjetër shqiptare, e cila e identifikoi njërin prej këtyre paramilitarëve si dhunuesi i saj në Pavlan në vitin 1999. Miniqi, apo mërtvi si kishte pseudonimin, nuk u përball kurrë me akuzat penale, sepse u raportua që ka vdekur nga sida në Argentinë në vitin 2005. Ai besohet se kishte lidhje të ngushta me policinë sërbe dhe zyrtarët e lartë sërb. Hierarkia komanduese njësiti Çakallët mbetet ende çështje e hapur nga se shumica antarëve të saj pohuan gjatë gjykimit që ata ishin antarë të ushtrisë rregullt e jo të grupit paramilitar dhe u deklaruan të pafajshëm. Pas në shkrimit të marveshjes së Kumanovës me 9 qershor 99 që i dha fund luftës në Kosovë, Rashkoviqi u aratis në Serbi. Pas kësaj, ai u bë pjesë e disa bandave kriminale dhe u dënua me 12 vjet burgim për plaçkitjen e një banke. Gjatë gjyqit, ai pati kërcënime të hapura nga ish shokët e luftës. Sot ai thotë se është pashtet, sepse nuk ka dokumente zyrtare identiteti. Ka dorëzuar një kërkesë për lejen njoftimi 2 vjet më parë, kur ai e fundit i kishte skaduar, por autoritetet refuzojnë t'ja japin. Gjykimi në Serbi është afër përfundimit. Partitë vonuan përfundimin e reformës zgjedhore dhe kushtetuese, për cila çështje liderët kanë mos pajtime. Pse u desh që Quinti të bëj presion liderëve për ta përmbyllur këtë temë si prioritet i madh politik? Çfarë do të ndodhë në janar? Reforma zgjedhore, temë të premtës mbrëma në emisionin Politik Debat me Ridvan Berishën, drejt për drejt nga ora 20:30.